Prvi susret Aleksandra Vučića i Albina Kurtija nakon incidenta u Banjskoj na sjeveru Kosova. Hoće li se Vučić opet rugati Kurtiju, a Kurti se na to tužakati kako je ranije Vučić objašnjavao njihove susrete, ili je situacija ovoga puta mnogo ozbiljnija? I za Vučića i za Kurtija. Aleksandar Vučić i Albin Kurti u Briselu su održali odvojene sastanke sa Josepom Boreljom i Miroslavom Lajčakom, kao i sa zvaničnicima iz Njemačke, Francuske i Italije. Ovo je ujedno i prvi odlazak u Brisel nakon terorističkog napada u Banjskoj. Prije odlaska u Brisel Vučić je istakao da je Beograd spreman na razgovore, dok je Kurti zaprijetio, kazavši, ako ne bude sankcija za Srbiju nakon dešavanja u Banjskoj, neće biti ni dijaloga. Prije početka sastanaka oglasio se i Miroslav Lajčak, koji je rekao da se više ne pregovara na način uzmi ili ostavi, ali dodao i to da ima velika očekivanja. Iz vlade Kosova saopćeno je da je Kurti saglasan s novim planom kojeg su prezentovali predstavnici Velike petorke, koji uključuje između ostalog nacrt za formiranje zajednice opština sa srpskom većinom. Tim povodom Edi Rama je pohvalio premijera Kosova. Pohvaljujem premijera Kosova što je prihvatio prijedlog Evropske unije da se odlučno napreduje ka rješenju za deblokiranje zajednice srpskih opština kroz instrumente samoupravljanja kao okvira za predstojeće pregovore. Ovo je zaista važna prekretnica. Odvojeni razgovori Vučića i Kurtija sa evropskim liderima trajali su nešto više od sat vremena. Odmah nakon završetka sastanka Albin Kurti je otišao bez davanja izjava novinarima, dok se Aleksandar Vučić dodatno sastao sa Charlesom Michelom, Olafom Scholzom, Emmanuelom Macronom i Giorgiom Meloni. Malo prije smo imali sastanak o još jednom, da kažemo, kritičnom scenariju, a to je između Srbije i Kosova. Pokušavamo zajedno sa Njemačkom, Francuskom i Evropskom unijom da pronađemo rješenje. Želimo napredak i zamolili smo oba lidera da preduzmu korake u vezi sa implementacijom ranijih dogovora, koji smo zajedno sastavili proteklih godina, proteklih mjeseci. Vidjet ćemo kako će proći tokom dana. Nadam se napretku. Rad je još u toku. Možda ću morati da napustim Savjet Evropske unije zbog daljeg sastanka sa liderima Kosova i Srbije da vidimo da li možemo da nađemo rješenje u okviru dijaloga. Jedino kroz dijalog moguće je postići rješenje. Evropski put Srbije i Kosova vodi preko dijaloga i normalizacije odnosa. Sastanci su završeni, ali prema pisanjima medija postoji mogućnost održavanja dodatnih susreta danas ili sutra u Briselu.